U vijestima u pola sedam pogledajte. Ima li dogovora nove parlamentarne većine oko predsjednika Skupštine i buduće vlade? Kako će izgledati sutrašnja konstitutivna sjednica parlamenta gdje će sjediti poslanici nove većine, a gdje se sele poslanici DPS-a? Država uz podršku Evropske unije ulaže blizu 3 miliona eura za zapošljavanje u manje razvijenim opštinama. Koliko brinemo o partizanskim spomenicima i je li moguća nova turistička valorizacija? Više o svemu u pola sedam.